Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo odrazgovaramo o jednoj izuzetno važnoj temi, a to je da li Srbima preti nestajanje, nažalost, da li smo se udaljili od tradicije i da li porodica uopšte postoji kao institucija, ali razgovarat ćemo o tome koliko je važno da građani odlaze na preventivne lekarske preglede. Moj gost večeras, gospodin Vanja Milošević, doktor Vanja Milošević, ginekolog Akušer. Dobrovečer, dobro večer, dobro došli. Reći bolje nas Hvala što ste došli u naš studio da razgovaramo baš o ovoj temi. Evo pričali smo pre emisije koliko je važno i koliko ljudi nisu svesni da... Pričalo se da nestane godišnje, čini mi se, grad veličine Aranđelovca. Ja ne znam da li i dalje... Ja mislim da čak i već. Tako. Evo sad ću vam reći podatak koji je relativno svež, a on se tiče ovih, ovog, ovog perioda od nove godine mm -hmm. do samo 1. juna. Znači, u prvih pet mjeseci, prirodni priroštaj u Srbiji je za 17.863, ako sam tačno citirao podatak, manji nego prošle godine. Šta, će, šta, šta to znači? Znači danas nas je za toliko manje u ovoj godini da, da je više umrlo ljudi nego što se rodilo. Usput, što se tiče mog dela posla, to je da preko svemu što se, zašto se mi zalažemo da nas bude više, da ta pronatalitetna priča i ta demografska priča bude vidljiva u smislu da protežiramo rađenje i da budemo vetar u leđa ženama. Na našoj klinici se rodilo 280 beba manje u maju nego ove godine nego u maju prošle godine. To znači da neki vetrovi, tendencije, putokazi govore, da moramo mnogo zbiljno da shvatimo problem sa kojima se svi soočava. Jer ovo nije problem ni mene, ni vas, pojedinačno, ni naših ili vaših gledalaca, nego bukvalno cele zajednice, celog naroda, društva, Ima jedna vrlo pesimistička priča, demografska, koja, u kojoj ja vjerujem da ako se nešto brzo, radikalo ne izmeni, da već 2057. godine, po tim demografskim podacima, sve, ako kasnije i budemo hteli nešto da promijenimo, nećemo uspjeti, jer tada će ta demografska stopa biti tako crna da nam je posljedstvo, malo te ne sve, iluzorno bilo šta da činimo. Tako da Ja apelujem i ovog puta i to je možda jedini razlog zbog čega i želim da dođem u svaki studiju, u svaku kuću, svaki dom, da uspemo da, da a, povratimo sebe i vratimo sebe u neke, a, ja to volim da kažem tradicionalne vode kojima smo bili skloni koje smo očito zarad nekih novih vrednosti koje nam se nameću onako olako prigrabili, pa smo zaboravili da je porodica ono što je bila, da je društvo ono što je bilo, da je školstvo devalvirano, da smo pokušali i pokušamo crkvu da devalvimo, vojsku, sve one institucije koje su u stvari određivale naš genetski kod. I kada smo na dobrom putu da sve to uradimo, onda sad samo ubiramo plodove tako loše, tako da nije vrlo drago što možemo o ovoj temi da pričamo i kod vas u studiju i na ovu temu, jer složit ćete se, ovo je možda najvažnija tema i tema svih tema. Jer, kažem, ako se ne obnovimo i, i ako se ne rađamo, plašim se da sve ovo čemu stremimo i, i čemu težimo će biti bespredmetno za neki 30-40 godina. A sve mislimo da, to, da će se to nekom drugom desiti. Mm -hmm. Samo da znate da je 30-40 godina ovo što bi se reklo u ljudskom veku, jedna mili, mili, milijardita se deo sekunde čak. E sada, porodica, ono što je najvažnije, gde se izgubilo to nedeljno okupljanje? E, zašto su, zašto se žene sve više odlučuju da ne rađaju? Sve više se može čuti, kaže, neću da se udajem, lakše mi je da budem sama, neće obaveze. Prosto, ljudi nemaju, danas čini mi se, svijest više o tome. E, da li porodica kao institucija, na žalost, gubi na značaju, neću da kažem odumire, zato što i dalje čini mi se da po manjim nekim mestima, evo sad smo u staroj pazovi, čini mi se da u je i dalje živa ta slika za razliku od velikih gradova. Na svu sreću, ja bih dodao. Možda ona najviše trpi sada. Upravo zbog toga što je to čemu mi težimo, čemu smo skloni a, da podredimo sve, pa i na uštre porodice, uzima svoj danak. Ne zaboravljujte, ja upravo dolazeći kod vas vidio sam na par mesta ono što, me, što mi negde čini toplo oko srca da sam vidio a porodice sa dvoje, troje dece, ne znam, vuku, majka, otac vuče kolica, a, a, a žena sa dvoje dece, znači veće porodice sa troje ljudi. To je ono što, što već, evo, već kod, kod nekih ljudi izaziva neku tihu ili lepu a, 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 simpatiju ili toplinu oko srca. Mi smo i to čak zaboravili. Ne zaboraviti još jednu vrlo važnu stvar. 50. godina prosek rađenja je bio negde oko četiri deteta. Sa samo, eto, 70 godina, a pričamo u relaciji na 70 to je malo tre ljudski vek, mi smo došli da je sada nekdo oko 1,2. I onda vam je jasno da je možda porodice tu najviše istrpela i pretrpela te udare, jer više skoro da nemamo više člane porodice. Ono što je poseban kurizitet je uglavnom se rađenje završava sa jednim detetom i što je najvažnije, mi imamo problem drugog deteta. Sad ima tu više aspekt. Jedan je sigurno da je ta materijalna stvar strana. To e, sam trebala da vas pitam. Da li je uvek ekonomski razlog? Međutim, međutim nije tako sigurno, zato što su i naše baki, i, naše, i naši dedovi, i naši opreci znači. imali mnogo goru ekonomsku situaciju, pa im to nije bio razlog da, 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 da nas nema i da su odustali od tih cvetih ciljeva za koje, ja mislim, da je potomstvo, jer, znate, vi možete u životu sve da postignete i sve svemu da težite, ali osnovna stvar kao što smo mi dobili život od nekog, nekako bi realno trebalo i da mi nekom život damo. Znači jedna, jedna stavka je taj, ta borba za tu materijalnu egzistenciju, ekonomsku egzistenciju koja je učinila to da smo se mi pogubili, ali ja mnogo više mislim da je promjena svesti kod ljudi, a to je da nemamo više jake muškarce. Ja kada kažem to, jake muškarce, čak i vezano sve za zdravlje, za, za trudnoću, pa čak i za one nesrećne prekide, mm -hmm. trudnoće abortuse, vezano za muškarce. Kad to izazove neku nevericu, ja odmah kažem i evo postavljam pitanje vašim gledovcima u ovom trenutku, posebno damama koje nas sada prate. Da li jedna žena razmišlja o nerađanju, o prekidu, eventualno trudnoći i o svemu ostalom, što je se nameće kao životna dilema u situaciji kad ima pored sebe stabilnog i jakog muškarca koji je njen ekonomski oslanac, a pre svega emotivni oslanac koji je ono što su bile možda naši dedovi, naši očevi. Jedno, ja nemojte da se čudimo zašto pričamo o ovim stvarima. U situaciji kad su se muškarci pre svega pogubili, žene tražeći taj deo ekonomskog kolača, to je tu, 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 mogućnost da i oni nešto doprinesu. Mi smo došli u tu paradoksnu situaciju da su nam škole sve praznije, da su nam vrtići praznije, da se manje rađamo. A onda i kada se rađamo, se ustrećamo sa, sa, sa drugim delom problema. To je da vi imate objektivno problem sa upisom dece u vrtići imate problem sa, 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 sa uh, ono nastavničnim ponašanjem maloletnika, sve doti smo nekih tragičnih situacija unazad godinu dana, a to je da, da smo došli u jednu paradoksnu situaciju da u nedostatku roditelja, oni koji su najupućeniji, a hvala Bogu više nema oni babi i dede na koje bi mogli da se oslonimo, deca su, čini mi se, taj mladi je prepušten sebi što je još i gore, prepušten tim izazovima koje nose društvene mreže, čak i vi mediji nekad, kada model ponašanja ne postavlja to onako kako je baš ono tradicionalno ili onaj koji je bio, koji bi trebao da bude pravi model ponašanja, a to je da porodica bude okosnica jednog društva. Znate, otac, majka, brat, sestra, baba, deda, stric, ujak, strina, tetka. Znate, Mi skoro da smo zaboravili, mi se sada susrećemo porodično na nekim svadbama ili, ne da je Bože, sahranama. Mi smo zaboravili ovo što ste upravo rekli, možda ta nedeljna okupljenja. I ja često kažem, jer je trebalo da nam se desi neka korona na sreća, da se setimo da je lepo ručiti makar nedeljnim ili subotom u, u krugu porodice. I to je izazvalo i dosta svađa gle, gle, da, gleda <laughs> i raspada brakova, nažalost. Pa da, znate... ljudi naviknuti na otuđenost. Pa to je postezi. ta jedna opšta otuđenost koja je kulminirala tome da je svak svakom dovoljan i možda u osnovi kada onako realno sagledamo sve aspekte u taj, taj materijalni ili ekonomski pokazatelj ili činioc, to da nemamo jake muškarce kao osnove, a sve više samostalnih žena, mm -hmm. u stvari taj sebičluk, ja mislim, i otuđenost ili neupućeno s jedne na druge nas je dovoljno od toga da svako misli da je sebi dovoljan. I kada imate takvu situaciju, onda a ono što se meni kao nameće kao najgore rešenje, da ja često gledajući te neke ankete mladih ljudi koji postavljaju sebi neke kriterije da odu inostranstvo, da naprave karijeru, da zarade velike pare, skoro redko ko kaže da nađe srodnu dušu, da da ima decu, da napravi jednu lepu okućicu, tipa ovako kad sam dolazi kod vas u pazu, pa sam išao kroz Banovce. Mm -hmm. Da, Vido, da, jako vid, lepre. Vid, vid, da tu još uvijek postoji mogućnost za ta porodiča okupljenja dvorišta i sve ostalo. Mislim da da moramo nešto, ja sam često govorio, da kaže, govorio u rečenicu da menjamo svoju s -s svest. U stvari ne, ja sam više za to da se vratimo nekim starim, ali proverenim, vrlo tradicionalnim ovaj a, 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 stvarima koje su nas i činile, onim što jesmo. Jer ne zaboravite, mi sve ovo što jesmo sada smo upravo, zahvaljujući to i pre svega porodici, pa onda tek školstvu i svemu ostalom. Jer, a, znate, nije ovo sve palo s neba. Mi smo, a, da bi bili dostojni potomci tih svojih predaka, pre svega svojih roditelja koji su uložili sve u nas. Moramo da shvatimo da taj a, a, sebiču koji mi nosimo u sebi, u stvari možda i ključni moment zašto se mladi sve teže opredeljuju da, da formiraju porodice. E tu bi možda država i ja tu sebe nekako e, i fokusiram da pomognem da mi budemo vetar u leđe, da ovakvim pričama posebno država stane iza takih mladih ljudi, da, da, a, a, a posebno za one koji su rešili da i svoju sudbinu videli ovdje u ovoj zemlji, da, da a, deo kojih se tiče države, da, znači zaposlenje, upis dece u vrtiće, u škole, i stambenih mm. prostora, da to bude olakšano ili da ako treba čak država preozme na sebe mehanizme da takim ljudima pomogne. Ne zaboravite, treba se možda neki primere iz, nek, iz našeg komšiluka, recimo Mađarska zna vrlo dobro da, da prepozna šta su prave vrednosti, pa mladim ljudima koji dobiju prvo dete uz veliku matronu nadoknadu, kod drugog deteta već oprosti dug za kredit, kod trećeg deteta već dobiju ozbiljna materijalna sredstva za nastavak života. Drago mi što je što i naša država počela da prepoznaje takve stvari i da već imamo uh, ovaj, situaciju da kod prvog deteta, ako se ne varam, već može da bude 300 da, ili 500 ili dinara postice. To je vrlo važno i treba to pozdraviti, mada to nije ključno. Neće ni, jedno, ni jedna žena ili jedan par roditi dete zato što im treba 300 ili 500.000 dinara, ali u svakom slučaju će im dobro doći kada dobiju dete da im država ovaj, priskoči u pomoć, jer ne zaboravite u takvoj situaciji svaka pomoć je dobro došla. Evo zanimljivo je, rekli ste, pogubili su se muškarci. Čini mi se da su se i žene pogubile, jer ta ekspanzija feminističkih ideja, naše Srpkinje su to prihvatile u Beručke, muškarci su sami tim postali ginjecavi, Pričali smo da smo izgubili dosta sposobnog muškog stanovništva u ratovima, posljednjim. Da, to je možda posebno teška stvar o kojoj ja često i javno pričam i koju treba uvek naglasiti. Narod koji u zadnjih sto godina, ne zaboravite da smo imali te nesrećne, pre svega Balkanske ratove, pa Prvi veliki rat, pa Drugi svetski rat, pa sve ove što smo prolazili na kraju nesreće obombardovanje i ratovi, na, na teritorijama na koje je živo naš narod i koliko baš upravo ovdje u ovoj okolini imamo tog naroda rastavljenog iz Krajine, Lodina. iz Like, Dalmacije, dole, Bosne. Ovaj, je kumovalo da smo mi izgubili skoro jednu trećinu reprodu, mladog i reproduktivnog stanovništva. To su uglavnom ljudi koji su bili u napolnu snage, koji su trebali da ostavi potomstvo. Narod koji izgubi toliko reproduktivnog, zdravog, mladog stanovništva, nema, nema a, a a dilemu gdje ići kako u stvari ako ne uradi ono što sam rekao a to da radikalno shvati da je to a, a, a put obnove pre svega će doći u situaciju da će možda jednog dana na novim prostorom neki drugi ljudi nas pokazivati kao što mi sad kad odemo u Kanadu ili Australiju pa pokazuju Indijanci ili Aboridžine nemojte da mislite da ovo da su ovo crne misli nije ovo nešto moja Ovo je samo moja projekcija negde stanje za možda 30-50 godina. Jer zaboravite, evo sad kako smo pričali šta je bilo pre 70 godina da su naše majke radile po četvoro, petoro dece. Sada, sada izbrojite <laughs> u vašem okruženju koliko vaših prijateljica ima tako mnogočanu porodicu. Tako da mislim da, da a, afirmacija života, afirmacija pre svega tih tradicionalnih vrednosti, treba da bude prioritet ove države i da to prepozna kao gorući problem. Jer, kažem, sve je lepo, i ekspo, i stadion, i putevi, ali šta ćemo mi sve sa njima ako nemamo kome to da ostavimo za 30 do 50 godina? I još jedna stvar vezana za, za, za te feminističke pokrete. A da, žene ja, ja, su postale muškarci. Ja, znate, kao lekar nemam možda pravo da, ili treba sve da razumem. Znate, mi se nekako smatramo i humanistima, pa pomožemo ljudima i kojima je ozbiljno pomoć potrebno u pitanju te telesne ugroženosti i očuvanje zdravlja, ali i one druge mentalne. Često budem na meti, ajde da kažem, tih nevladinih organizacija koje propagiraju da ženima pravo sa svojim telom da uradi šta god ona hoće. Na meni najslikovitije objašnjenje je naravno da ima i to niko ne treba da osporava. Ali zamislite šta mi sve uradimo kada žena hoće recimo skoči sa Brankovog mosta. A svedoci smo takvih nekih surudih pokuše. Mi skoristimo sve naše kapacitete, sve moguće ljudske resurse, tehničke, pregovaračke. Činimo sve da spasimo jednu ženu. I nikad ne kažemo, ne prođemo nje, pa kažemo ništa, samo ti skoči, to je tvoj život kako smo licemerni kada treba da spasimo neki život. Iskoristimo sve. I tad nam se dozvoljava i naše dobre namere, i naše iskustvo, naša, naša, naša stručnost. A kada recimo dođe žena u situaciju da kod toga abortusa ili nasnog prekida, to znači kako to volim da nazovem, kada dobronamerno pokušamo da, da je odgovorimo od toga, jer je u pitanju jedan život, kako se odmah hvatamo za to pravo na svoj život. Ja često kažem takvim svojim sagovornicima, uvijek volim da su u studiju sa mnom, zato što kroz jedan otvoren razgovor shvatite besmislenost njihovih motiva i razloga za takve priče, ali to su vjerojatno razlozi da se oni stavaju prosnačelo na čela, ne ja. Ja kažem, zamislite da su vaše majke nekad razmišljale kao vi za početak. Biste vi sad ne bi sedeli u poziciji da pričate sa mnom, <laughs> ali što je išli najvažnije, ono što sam vam rekla sa samom početku. Ako ste vi već dobile pravo da živite i da, zahvaljujući okay. toj pre svega a, potrebi vaše majke, mm -hmm. da uprako mm -hmm. svemu, pa i ona imala verovatno slične mm -hmm. probleme kao i vi, ali je odlučila u jednom trenutku da ti problemi budu manje važni nego ono to da vas rodi, kako to da vi niste svesni te činjice? Tako da ja mislim da treba o svemu razgovarati. Mi imamo ozbiljno ugroženo zdravlje po svim pitanjima, posebno kada, su, kada je zdravlje žena u fokusu. I da ja inače koliko muškarce krivim za sve odluke koje žene donose, toliko sam siguran u nešto što mislim da niko ne može da mi ospari. Kada ugrozite zdravlje jedne žene, vi ste u stvari ugrozili zdravlje jedne nacije, jedne države, jednog društva. Ta žena pre svega treba da rodi, treba da bude dobra majka, pre svega zdrava trudnica, pa onda srećna porodilja, pa dobra majka. Koja ne treba samo da rodi dete, nego treba da ga vaspitava i obrazuje. U tom sferu ja imam nekoliko ideja da osim te materijalne nadoknade, da, da majka makar o tim stvarima ne razmišlja u svom angažmanu oko vaspitanja i obrazovanja svoje dece. Znači da država prepozna to kao najvažniju ulogu u ovom društvu. Jer ja sam siguran da kad imamo zdravo potomstvo, zdravo dete, mi onda nećemo doći u situaciju da pričamo o čemu smo pričali zadnjih godina o što o maletničkoj delikvenciji, o svemo što se dešava proizvod iz ovih možda razloga, zapuštene dece. Jer nama je potrebno da majka bude uz dete i da vaspitava to dete, a pre svega da ga rodi. Znate, da bude i srećna trudnica, ono što sam rekao, pa srećna porodilja, pa da bude srećna majka. Jer kad je srećna majka, onda ćemo imati i srećno dete. Kada imamo srećnu majku, onda imamo srećno dete. Sa svim reperkusijama koji iz toga proizvilaze. I zato mi je negdje ideja da ova država prepozna te mehanizme, i da ženama, posebno koje imaju dvoje ili troje dece, osim te nacionalne, ja kažem, ne penzije, plate, koje je ona istinski zaslužila samo time, bude nagrađena i da to prepoznamo kao, kao u ovom trutku najvažniju stvar za opstanak našeg naroda. Naravno da ona ukoliko ima potrebe, želje, volje, mogućnosti da uskladi sve to sa svojim nekim ličnim angažmanom, to je još, još i mnogo bolje. Ali a, kada iz nekih ekonomskih razloga pričamo, pa vi ako imate majku koja ima troje dece pored sebe, a, a ne zaboravite, ja sam i hoću da vam to sada na jednu malu digresiju napravim, kad sam bio sad i obilazio Australiju, Ameriku, Kanadu, ja sam shvatio koliko oni idu daleko. Oni sad u velikim sistemima prave priču da majke u kolektivima gde rade prave obdaništa, da majke budu, jer su motivisane kad su im deca oko njih, da tada njihova reproduktivnost da i ono logiče. što se gre mno, mnogo veća. I sad, ako mi idemo tom logikom, pa ta tri deteta pored majke će biti tri deteta manje u nekom vrtiću. Znači, da ostavimo izbor majici, znači svakoj ženi, da učinimo sve, da njeno zdravlje je, a, kada je ugroženo, da izađemo maksimalno u Ne zaboravite da mi smo po broju karcinoma, grlića, tela materice, jajnika, dojke, ja pričam samo iz svog bravo, segmenta, lič. uvijek po nekom prvom ili drugom mjestu u Evropi. Pa sad zamislite kakav porad smo i nas shvatimo kao tragedija ako ne prođemo u drugog kruga sveskog prvenstvo u futbolu. Ne da je Bože da, smo, da, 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 da nismo prvi ili drugi, mi to u nekim drugim da, ekipnim sportima ravno samubistvo. A kada smo na prvom, drugom mestu po broju novotkrivenih brojeva karcinoma, grliće, kažem, i ovih ženskih reproduktivnih organa, mi to nekako olako shvatimo. Znači, imamo u, ugroženo zdravlje kod, kod žene, imamo problem sa, sa začećem, ne zaboravite, svaki drugi treći par, zvanično kaže pet ili šest, ali ja sam svestan jer znam koliko tih mladih ljudi ima potrebu, da li kroz program vantelesne oplodnje, da li lečenje steriliteta, ali skoro da nisam ni siguran koliko spontano mogu da ostanu u drugom stanju. Znači imamo ugroženost po tom pitanju. Ugroženost da imamo loše incidente ili neko to naziva akušarsko nasilje, mnogo više volim da kažem, ružne stvari koje su nedopustive, nedozvoljene, posebno u situaciji kada pričamo o ovim stvarima. Ja se založem za to da porođaj bude jedna bajka za ženu da iz takvog jednog lepog iskustva ona poželi sutra i da bude i drugi put i treći put majker. Ne zaboravite, jedan od najvećih razloga zbog čega žene ne rađuju su upravo loše iskustva iz tog prvog porođaja. Znači imamo puno segmenta koji ugrožavaju u osnovnu našu priču s početka emisija. To je da a, moramo i možemo i trebamo da budemo mnogo pametni nego što jesmo sada, jer plašim se da će ovo onda jednog dana da bude samo pusta priča i da će se možda neko sećati da smo jednog dana pričali u studiju i ovim pa, temama. Pa nadamo se da toga neće doći, ali zar nije daleko od tradicije kada žena kaže ja imam pravo da radim sa svojim telom što hoće? To je ipak na neki način feministička indoktrina. I upravo ste pomenuli te slobode. Danas svi traže slobode i kada previše date slobodu jednom društvu, da li se ona izjednačava sa Prosto dobijate pa, neke animalne porive na kraju pa, kraja. Pa upravo sam to i, i pokušavam da objasnim. Znate, a, niko ne osporava da žena ima pravo da raspolaže sa svojim telom ono što misli da je za nju najbolje. Ali ako meni dozvolite da toj ženi objasnim da recimo ima poverenje u mena kad je u njenom baš ugroženo zdravlje po pitanju tog recimo karcinomog liča. Neke obične, kad obične, promene, upalne procese ili ne da bože, cistem i oma. Kako onda ona meni veruje tada, a ne veruje mi da trudnoće i po pitanju njenog zdravlja znači mnogo toga. Ne zaboravite da većina, a to čini mi se da tež, često prenebregujemo, čak povećan broj karcinoma, I upravo ko žene koje nisu rađene. Čak i taj aspekt nam nije dovoljno osveten. Ali u suštini, u suštini ne treba da se bavimo zabranama. Ne treba da, da, da žene prisiljavamo ne de Bože na rađenje. Znate, pre svega moramo da im omogućimo ambijent, ali upravo to kroz emisiju ovakvog tipa, da pokušamo da, da osvetlimo tu drugu stranu života koja se zove porodica, Uh, ulaganje u, u potomstvo, sreća koju dobijete sa jednim detetom kroz njegovo vaspitanje, obrazovanje sutra, kroz njegovu sreću. Znate, taj sebičlu koji u osnovi svega da nam bude samo lepo nama i samo nama, nas je u stvari doveo do toga da sad pričamo u kategoriji toga da eto, imamo mnogo manje porođaja, mnogo, a mnogo više uh, samih žena koje već u nekoj, u nekom periodu preko 1945. godine kada poslože sve stvari u životu bih želele, a onda i uprkos s naprema koju medicina uspeva da uradi, teško da može da, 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 da pomogne, jer ne zaboravite na jedan taj biološki sad koji je stalno spomenjen ko žena i to nije bez veze, to nije bez razloga. Naime, nešto što ženama stalno možda i ne, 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 ne predočavamo, a to je da se žene rode sa jednim određenim brojem jajnih ćelija. To je negdje oko 400, nahuk izračno, 428, 430 jajnih ćelija. Znači, žena dobijenjem prve menstruacije, otprilike dobije prvu jajnu ćeliju. Taj period traje između 12, 13, 15 godina individualno kod dježene do nekih 35, 7, 8, do 40. A to je okvirno. I to je taj biološki sat. Sve posle toga je iluzano. Možemo mi da vid idemo na vantelesnu donaciju. Međutim nemojte da zaboravite i nemojte da a, da smetnemo sa uma da ne pravimo od izuzetaka pravilo. A meni se čini da uljukivanje žena po principu da vantelesna je toliko sve moguće da samo jednog dana vi kad poželite da imate dete, vi odete na neku kliniku, kliknete prstom, poželite dete kakve ćete otprilike boje, oči, kose i sve gosla i dobijete dete u naručje. Ne. To je pre svega mnogo skupo, vrlo teško i vrlo sporadično. I onda se plašim da u toj zabludi i mi smo se pogubili. Najlepše, i to je jedno možda ključno pitanje, da to žena pre svega uradi kada je osjeti i kada ima potrebu za tim, kada ima sa kim da to uradi, a da svi mi, društvo, struka, vi kao mediji, napravimo takav, da budemo takav vetar u leđa, da, da. A, takve žene se ne osete usamljenim u tim svojim a, životnim ciljevima i stremljenjima. Jer znate, ovaj, a, ja uvek volim da kažem jednu rečenicu koja, koja mi se nekako nameće možda i za kraj ovog našeg razgovora, to je da a, skoro svaka žena, ja imam 33 godine iskustva koja je rodila, nije se pokajala a mnoge one koje nisu rodile a mogle su aj a pričali smo otvoreno o tome dođu na kraju situacije i mi kažu da sam bio u pravu i da su se pokajale zbog toga znate posle to od toga nemaju nikakve koristi vajte ali naravno nije strašno nego žene uglavnom u 40-tim u dobom stanju sad sve više ima tih prvorotki u 40-semdesetih nauka je možda najviše uznapredovala u tom segmentu. Ali ne smijemo da od toga pravimo pravilo. Dobro. Znači, najvažnija poruka je našim mm. gledateljkama, evo njima se nekako i najviše i obraćamo, jer pričamo o toj upravo ugroženosti njihovog zdravlja. Jer ono, kako sam s početka emisije rekao, ugroženost njihovog zdravlja je cele nacije i naroda. Iako to ne prepoznamo kao imperativ, kao najvažniju stvar, plašim se da ćemo stvarno doći za možda 30 ili možda 50 godina u situaciju da ćemo biti ovde vrsta koja, koja će se spominjati u nekim pričama ili na nekim... Koje I prevencija, nisu da kažemo, i to je još jednom da ponovimo samo uh, u vezi sa rakom grlića materice, što je... Prevencija, prevencija je posebno uh, bitna zato što mi uvek idemo po onom principu neće to nama da se desi mm -hmm. ili ako se desi neće biti ono najgore. A ja bih, evo, danas je uh, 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 inače bila jedna, uh, jedan simpozijum uh, po principu uprave te ugroženosti zdravlja. I onda smo shvatili da žene iz tih strahova, pre svega, loše informisanosti, ali da budemo iskreno i do toga da baš nije dostupno da svaka žena može lako bez zakazivanja da ode na neki običan ginekološki pregled. Dođe u situaciju da ne, ne obraća dovoljno pažnju, jer većina bolesti koje se otkrije u začetku, i to je vrlo važno, kažemo, su 100% izlečive ali samo treba natreti žene da da redovno dolaze kod, kod, kod svojih lekara, kad, su, kad je reproduktivno zdravlje kod ginekologa, da ne iznalaze razloge da ne odlaze, uprko svemu, jer tih 15-20 minuta na pregledu može istinski da, da im spasi život. I evo za kraj, a to mi se naveće prosto dok razgovaramo da ste vi nastavili jednu zapravo plemenitu misiju koju je doktor Archibald Rajs na kraju krajeva započeo kad je rekao čuvajte Srbi, čuvajte se sebe i sačuvajte svoju lepu dušu, nemojte da je bacate na djubrište. Upravo je govorio o svim ovim stvarima o kojima ste i vi govorili i koliko je važno da se mi ne udaljimo od vere. To nismo pomenuli u emisiji, a to se negde i podrazumeva. I Imali nade za nas, za kraj? Pa ima, upravo drago mi što, što ste negde doveli u vezu sa svim onim što... Što ja mislim da većina našeg naroda i osjeća istinski i iskreno ako hoćete. Ovo su razgovori negde iz srca. Ja pokušavam da, da, da doprem do svake žene na način da, kao što kažem mojim klinicima, iskoristite mene u najboljem smjesu reči, reći, jer ja sam vam uh, savjetnik koji je pre svega Sprem, besplatan. Okay, koji ima ogromno iskustvo, koji je dobro nameran, a moj jedin interes je da vi budete srećni. Kada imate takve motive, onda ne možete da pogrešite. Vera je vrlo važna tu i ja recimo se zalažem i kada me neko nazove tradicionalnim ili konzervativnim lekarom, nekako to shvatim kao najveći plus u životu, ali upravo mislim da po pitanju tog očuvanja zdravlja je vrlo važno da se svi uključimo. Zašto da ne i vera? upravo razgovori sa duhovnim, svetovnim licima, psiholozima, pedagozima, socijalnim radnicima, medijskim ličnostima, javnim, koji će sve najbolje iz sebe dati. Znate, moramo da shvatimo da neki ljudi sa ogromnim iskustvom posebno koji imaju znanje, mogu to znanje da daju. Jer, znate, Jovan Jovanić zmaj govorio, nije znanje znati samo za sebe, nego znanje znati i, i dati drugima. Absolut. Hvala vam puno na ovom hvala. razgovoru. Nastavit ćemo u nekoj narednih emisija. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa nama. Prijatno večer.